Guten Tag, liebe Schülerinnen und liebe Schüler. Willkommen zu noch einer Deutschstunde in der 8. Klasse. Unser heutiges Thema ist Kleider machen Leute. Dok se budemo bavili ovom temom, potrudit ćemo se da ostvarite sljedeće ishode. Naime, nakon bavljenja ovom temom trebali biste razumjeti srednje, duge i jednostavne tekstove povezane s temom odjevanje, i trebali biste sudjelovati u kratkoj, jednostavnoj govornoj interakciji vezanoj upravo uz ovu temu. Što ćete raditi tijekom ove lekcije? Pa evo, usvojit ćete neke nove riječi vezane uz temu odjevanje, slušat ćete i gledat ćete intervju s prolaznicima o tome kako se oblače, zašto i što misle o temi moda i upotrebljavat ćete u govoru i pismu neke izraze vezane uz odjevanje. Wie immer. Was braucht ihr? Ihr braucht etwas zum Schreiben, also ein Blatt oder ein Papier, einen Bleistift oder Kugelschreiber, euren Computer, also etwas zum Schreiben, habt ihr schon dabei, und euren Computer, und Laptop, Tablet merken, oder Handy, wenn ihr was wollt ihr oder dabei wenn ihr braucht, könnt ihr immer ovo Pause je Material in diesem Video machen. Za Evo, kao temen, i na svakom videu do sada, htjeli bismo vam pokušati na to što vam je potrebno za današnju lekciju, naravno nešto zapisati, bilježnica ili komad papira, i računala, tablet ili handy ili mobitel, sigurno neku vrstu računala, a ono što je važno zapamtiti u svakom trenutku, kad osjetite potrebu, kad budete trebali rješavati nekakve zadatke, nešto pročitati, za nešto si uzeti više vremena, slobodno možete zaustaviti ovaj video i kasnije mu se vratiti. Also, los geht's dann. Am Anfang haben wir eine Frage für euch, eigentlich mehrere Fragen. Was trägst du am liebsten? Was hat deine Schwester, dein Bruder oder deine Mutter heute an? Podsjetimo se vokabulara vezanog uz odjevanje, odnosno uz odjevne predmete. Odgovorite na pitanje. Was trägst du am liebsten? Što najradije nosite? Koja je to odjeća u kojoj se osjećate najudobnije? Nakon toga, odgovorite na pitanje što na sebi ima netko od vaših ukućana, dakle netko tko vam je blizu, ili sestra, brat, netko iz obitelji ili možda neki prijatelj. Ako pak nemate nikoga blizu, zamislite svog prijatelja kako ste ga vidjeli jučer, te se odgovorom na pitanje podsjetite na vokabular koji koristimo da bismo opisali kako se netko osjeća. Na slajdu smo vam ponudili neke riječi, međutim to ne znači da ne možete i sami dodati nešto što netko na sebi možda ima, a ne nalazi se na ovome slajdu. Kako ćete to napraviti? Možete to jednostavno izreći ili možete to i zapisati. Podsjećamo vas da u svakom trenutku gledanja ovog videa video možete zaustaviti kako biste izvršili zadatak, odnosno kako biste obavili aktivnosti koje od vas očekujemo. Außer Klamotten gibt es auch Accessories und hier ist eine Übung, um das Vokabular einzuüben. Osim što nosimo odjeću, svi vrlo rado volimo nositi koje kakve dodatne nakite ili ukrase. Koji su to ukrasi koje riječi koristimo za pojedine ukrase, možete vidjeti na sljedećoj vježbi. Ako u vaš preglednik utipkate ovu poveznicu ili jednostavno mobitelom skenirate ovaj QR kod, pred vama će se naći vježba u kojoj ćete moći uvježbati vokabular vezan uz accessories. Zaustavite sada ovaj video. Skenirajte QR kod ili utipkajte poveznicu u vaš preglednik i uživajte u rješavanju vježbe te naučite neku novu riječ. Vjerujem da ste neke riječi već znali, a možda ste neke nove i naučili. Vrijeme je za novi zadatak. Beende die Sätze mit deinen eigenen Ideen. Kako biste završili ove rečenice? Nadopunite ih onako kako vam najviše odgovara, dakle onime što odgovara vašoj svakodnevici. Im Sommer trage ich gerne was? Was trägst du gerne im Sommer? Zur Schule ziehe ich mich wie an? Wie ziehst du dich zur Schule an? Zu Hause mag ich was tragen?
Was magst du zu Hause tragen? Von Accessories trage ich oft was? Was trägst du oft von Accessories? Završite ove rečenice upotrebljavajući riječi koje ste usvojili u prethodnoj vježbi ili koje znate od ranije kako biste opisali što rado nosite ljeti, kako se oblačite u školi, što volite obući kad ste doma i što rado nosite od raznoraznog nakita. Ovaj zadatak možete izvršiti usmeno ili zapišite rečenice u vaše bilježnice. Podsjećamo, u svakom trenutku možete zaustaviti video kako biste izvršili zadatak. Gehen wir weiter. Man sagt oft, Kleider machen Leute. Was bedeutet das? Ist das richtig? Jeste li čuli za ovu izreku? Vjerujem da jeste, ako niste, vjerujem da je možete razumjeti. Odjeća čini čovjeka. Što to zapravo znači? Što se podrazumijeva pod time? Je li to istina? Što mislite? Denk darüber nach und fasse deine Antwort in 2 bis 3 Sätzen auf Kroatisch auf. Razmislite o tome, čini li odjeća čovjeka? Je li to istina? Svoje mišljenje zapišite u 2 do 3 rečenice, ali na hrvatskom. Dakle, nemojte se brinuti ako mislite da ne možete to učiniti na njemačkom, vjerujemo da ćete uskoro i to moći, nego zapišite što o tome mislite na hrvatskom jeziku, na papir ili bilježnicu koju ste pripremili. Dok pišete, pauzirajte ovaj video kako biste dobili dovoljno vremena za izvršiti ovaj zadatak. Was ist deine Meinung über Mode? Fasse sie auf Kroatisch und benutze diese Ausdrücke, wenn möglich. Još uvijek nas zanima tvoje mišljenje o modi. Pripremamo se za kasnije, kad ćemo to mišljenje izraziti na njemačkom jeziku. Za početak smo još uvijek na hrvatskom i slobodno smislite, odnosno sročite svoje mišljenje o modi koristeći evo neke od izraza koje smo vam ponudili. Naravno, možete koristiti bilo koje druge, ali preporučamo da pokušate uključiti neke od ovih izraza u vaše mišljenje. Ponovo ili dodajte rečenice onom što ste pisali na prethodnom slajdu ili zapišite ponovo 2 do 3 rečenice na papir, odnosno u bilježnicu koju ste pripremili ranije. Kako bismo uvježbali vokabular, kako biste se lakše mogli izraziti na njemačkom jeziku, pripremili smo za vas nekoliko vježbi. Prva vježba se zove Wie sagt man das auf Deutsch? Klikom na poveznicu ili skeniranjem QR koda doći ćete do jedne edukativne igre u kojoj ćete trebati odlučiti koja od 4 ponuđene mogućnosti najbolje odgovara onome što je zadano. Kao što vidite na ovom slajdu, zadano je stalo mi je do mode, a vaš je zadatak odlučiti nalazi li se ta rečenica na njemačkom jeziku na slici A, B, C ili D. Ovo je bilo samo kratko objašnjenje zadatka, a zadatak se nalazi na sljedećoj poveznici. U svoj preglednik utipkajte bit.ly/ 2 klamotan velikim slovima ili skenirajte QR kod koji će vas odvesti do vježbe. Podsjećamo, za vrijeme rješavanja vježbe zaustavite ovaj video, prebacite se na web lokaciju koju smo vam ponudili, a nakon što ste izradili vježbu, vratite se ponovo na ovaj video. Naravno, vježbu možete izraditi i više puta, onoliko koliko smatrate da je dovoljno i onoliko koliko vam je potrebno da biste dobili što više točnih odgovora i tako naučili što više novih izraza. Uživajte! Vrijeme je da se bavimo čitanjem. Pred vama se nalaze 3 teksta
u kojima ljudi govore o svom mišljenju o modi, te o mišljenju o onoj rečenici s kojom smo počeli, a to je Kleider machen Leute. Uzmite si dovoljno vremena za čitanje sva tri teksta. Nakon čitanja čeka vas nekoliko zadataka. Dok čitate tekstove, slobodno pauzirajte video kako biste imali dovoljno vremena sve pročitati i što više toga razumjeti. Neke smo izraze označili plavom bojom. To su izrazi koje ste uvježbavali ranije i to su izrazi koji će vam vjerojatno koristiti kasnije kako biste sami izrazili svoje mišljenje o temi Kleider machen Leute. Pred vama se nalazi prvi tekst. Zaustavite video i uzmite si dovoljno vremena da ga pročitate. Ako niste sigurni što znače izrazi koje smo označili, vratite se na vježbu koju ste radili na prethodnom slajdu, dakle na prethodnoj poveznici, te ponovo prođite vježbu kako biste našli značenje ovih izraza. Možete krenuti s čitanjem. Drugi tekst. Podsjećamo, slobodno zaustavite video kako biste imali dovoljno vremena za pročitati tekst. Ako je potrebno, vratite se na dijelove videa ranije kako biste se mogli podsjetiti što ste pročitali. Treći tekst. Uputa je ista kao i za prethodna dva. Obratite pažnju na označene izraze nakon što pročitate tekst. Vratite video naprijed ako trebate više vremena. Zaustavite video da biste imali dovoljno vremena. Ili se vratite na prethodnu aktivnost kako biste ponovo uvježbali izraze koje smo označili i kako biste ih lakše razumjeli u tekstu koji čitate. Und jetzt sehen wir, wie viel ihr von Texten verstanden habt. Hier sind Fragen zum Textverständnis. Sind diese Aussagen richtig oder falsch? Sigurni smo da ste se s ovakvim zadacima već sretali. Dakle, jesu li ove izreke točne ili netočne? Ako ih možete riješiti po sjećanju, izvrsno. Ako ne, slobodno se vratite na tekstove, te se podsjetite, odnosno provjerite jesu li rečenice točne ili netočne. Možete si zapisati točno ili netočno za svaku od ovih rečenica na papir ili u bilježnicu, a uskoro ćemo vam pokazati i rješenja. Zaustavite video, dajte si dovoljno vremena da riješite zadatak. Evo i rješenja. Nadamo se da ste bili uspješni. Ako ste možda negdje pogriješili, pokušajte se vratiti natrag na tekst pa pronaći uzrok vaše pogreške. Super! Und jetzt schauen wir uns ein Video an. Vrijeme je da pogledate jedan kratki video intervju u kojem prolaznici odgovaraju na pitanja reportera o tome što misle na temu Kleider machen Leute. Video se nalazi na poveznici koju vidite na ekranu. Dakle, bit.ly, kosa crta, klamoten velikim slovima i broj 3. Ili jednostavnije, skenirajte QR kod koji će vas odvesti do poveznice, ali pričekajte još trenutak kako biste dobili upute o tome što se od vas očekuje. Kad se spojite na poveznicu, pred vama će se naći video.
A dok se video vrti, dobit ćete i nekoliko pitanja. Ovdje možete vidjeti mjesta u videu na kojima se nalaze pitanja. Kako video prolazi, kad dođe do pitanja, video će se zaustaviti, a na sredini ekrana će se pojaviti znak na koji možete kliknuti kako biste došli do pitanja. Negdje ćete morati upisati neku riječ, negdje ćete morati nešto spojiti, negdje ćete morati samo kliknuti točan odgovor, a negdje odgovoriti je li izjava točna ili netočna. U svakom slučaju, sada je vrijeme da uskoro zaustavite ovaj video i prebacite se na web adresu koju ćemo vam dati u sljedećem slajdu. Nakon što riješite zadatke, ponovo se vratite na ovaj video. Uživajte u gledanju i u rješavanju zadataka. Još jednom ponavljamo poveznicu ili QR kod pomoću kojeg možete pristupiti videu i zadacima. Sigurni smo da ćete vrlo lako i vrlo jednostavno razumjeti što govornici govore, jer ste se pripremili uvježbavanjem vokabulara u prethodnom dijelu ove lekcije. Želimo vam uspješno i zabavno slušanje i gledanje te rješavanje zadataka. Und jetzt bist du dran. Jetzt wirst du interviewiert. Der Reporter stellt dir diese Fragen. Findest du Mode wichtig? Warum? Was für Kleider trägst du gerne? Was ziehst du meistens an, wenn du ausgehst? Machen Kleider Leute oder nicht? Schreib die Antworten auf diese Fragen in dein Heft. I vrijeme je za domaću zadaću. Zamislite da ste vi u intervju i da odgovarate na ova pitanja. Zapišite odgovore na pitanja u svoju bilježnicu. Benutze diese Liste und prüfe, ob du alles gemacht hast. Promotrite ovaj popis te provjerite jeste li napravili sve kako biste uspješno izvršili zadatak. U slučaju da imate nekakvih propusta, temeljem ovog popisa možete vrlo lako procijeniti što je to na čemu trebate poraditi. Zahvaljujemo na sudjelovanju u još jednoj lekciji za 8. razred iz njemačkog jezika. Bis bald!